A kakav zagrljaj za kraj ovog priloga. Divna priča. To smo ogledali na televiziji. Šta ćemo slušati, ali i gledati. I šta ćemo zapravo slušati u prepodnevnom programu na talasima Radio Novog Sada, to ćemo videti u našem televizijskom programu naših radijskih kolega. Sad sam se zapetila, ali dobro sam došla. Došlo vreme da porazgovaramo malo sa našim radijskim kolegama. Da, u studiju dvojac Boris i Sloba. Dobro jutro. Kako ste ovog jutra? Ivana, Ljiljana, pa poprilično dobro. Sad će biti da odmrsimo što ste, ako ste nešto zamrsile. Niste sve smo razumeli. A poprilično dobro. Evo, meni se bliži kraj ovog domaćinstva. Nedavne dodele nagrada najboljim srednjoškolcima. Grad Pančevo tradicionalno je novčano nagradio i najbolje studente koji su tokom svih godina studiranja imali najmanju prosečnu ocenu 9. Cilj je da se i na taj način pokaže mladima koliko se cene njihov trud i zalaganje tokom obrazovanja. Bogat trgovac žitom i zemljoposednik nemačkog porekla Anton Fernbach iz Apatina kupio je 1870. godine u Somboru posed, na kome je do 1872. podigao dopadljivu jednospratnicu sagrađenu u obliku izvrnutog ćiriličnog slova P. Nakon Prvog svetskog rata zgradu je kupio veleposednik Julije Lederer i ona je u vlasništvu te porodice ostala sve do Drugog svetskog rata, u kojem su kao Jevreji nastradali u koncentracionim logorima. U zgradi se neko vreme nalazila gradska biblioteka, a do početka 1945. godine i policija. Naša koleginica Bojana Radovanović javlja se iz Sombora, naravno, a mi je pitamo od kada se u toj zgradi nalazi gradski muzej. Ivana, mi u nastavku pričamo o saobraćaju, o biciklistima i o njihovoj bezbednosti. Naime, Novosadska biciklistička inicijativa sprovela istraživanje koje je obuhvatilo bicikliste u Novom Sadu, a rezultati ukazuju na nedostatke u osvetljenosti, što utiče na sigurnost biciklista u saobraćaju. Više o toj temi bavit će se naša dežurna novosadska ekipa na čelu sa Aleksandrom Aleksandrović. Ići ćemo sada uživo slikom do Kikinde. Naime, pronalazač i konstruktor, višedecenijski sportista i kolekcionar iz tog grada, dr. Milan Brkin, nedavno je završio izradu replike srpskog topa u prirodnoj veličini, pa ga poklonio gradu da ponosno krasi gradski trg. Naš kolega Branislav Ugrinov nije odoleo, a da ne isprati tu interesantnu priču, pa zato idemo do Kikinde, kako bi nam Bane preneo više detalja. Bane, koliko je trajala izrada topa, da li si dobio tu informaciju? Sada pričamo o jednoj konferenciji pod nazivom Unapređenje uslova za razvoj ženskog preduzetništva u oblasti poljoprivrede u Vojvodini i značaj digitalne edukacije. Ta konferencija biće održana 19. septembra na Poljoprivrednom fakultetu. Zašto je ta tema važna? Ko su učesnici konferencije? To su samo neka od pitanja za naše goste, prodekana Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, profesora doktora Nenada Magazina i direktora Foodskill Huba, profesora doktora Mladena Radišića. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Počet ćemo naravno od početka. Dakle, koje će tačno teme moći da se čuju? Kako je zamišljena konferencija? Konferencija koju ste najavili dešava se u četvrtak 19. iz domena ruralnog razvoja u Vojvodini, ali naravno i šire, mogu da dobiju različite sisteme podrške kroz digitalne edukacije, iz domena mlađe populacije, mladih dama. I govornica. Tako je, pored kolege Radišića i mene, imat ćemo i eminentne govornike iz vas. Imate li određenu ciljnu grupu i da li zainteresovani, odnosno... Pored dama, dobrodošli su i muškarci, naravno, ali jeste fokus svakako na damama. Osnovna ciljna grupa ovog projekta i zajednog septembra. Koliko je žensko preduzetništvo u poljoprivredi? Fakultet Foodskill Hub, još jedna organizacija iz žensko preduzetništvo, naročito... Koje i da uvežemo žensko preduzetništvo, odnosno generalno preduzetništvo. Zainteresovane ili ko sve želi da dođe, još uvek mogu da se prijavi. Prvo tema konferencije, koliko se njome bavimo danas. Pa, deo vrlo važnih obaveza, pogotovo ovih koje... Sada nije saznao šta sve obuhvata Foodskill Hub, da pojasnimo. Da kažemo, zaostavštine tradicionalnog razmišljanja gdje se
na praktičnom primjeru imanje, zemlja, nekav način. I možemo reći da će ova konferencija biti jedna prilika da i mi upoznamo te neke nove generacije, iako mi i na fakultetu, i u Food Scale Hubu i intenzivno i radimo da im damo šansu da već u toj prvoj fazi edukacije, dakle na poljoprivrednom fakultetu, da se upoznaju sa najnovijim tehnološkim dostignućima u oblasti digitalnih tehnologija. Evo prilike, ko možda da... Mi kao organizacija ili mnogi drugi naši partneri nudimo svima u našoj zemlji i šire. Dakle, da ponovimo još jednom, 19. septembar na Poljoprivrednom fakultetu. Tako je. Svi ste dobrodošli da dođete, da ispratite skup i uzmete... Hvala vam lepo što ste bili naši gosti. Hvala vama. Mi dalje o sportu, o odbojci. 15. međunarodni odbojkaški turnir Memorijal Velikana održat će se od 19. do 22. septembra. Koje ekipe će ove godine odmeriti snage i koliko će to biti važna provera za domaćina? OK, Vojvodina Mozart, reći će nam naš gost. Sa nama je Dragan Čučković, generalni sekretar kluba. Dobro jutro ili već... Vizija Vojvodina. Da, novi turnir Velikana već je tradicionalan, znaju... Jeste. To je 15. po redu. Sećamo nedavno preminulog Slobodana Galeševa i tako dalje. Znači, nećemo znamo novu ekipu koju je naš sportski direktor Đorđe Đurić uspeo u neki poslednji čas, pošto je Radnički Kragujevac otkazao zbog svojih obaveza u Balkanskom kupu. To je ekipa iz Herakliona sa Krita, OFI AC. Znači, vrlo interesantna priča. Jedan... U Male sali Spen. Imamo super kup finale sa Crvenom zvezdom. Će si... Rekli smo već da je turnir Velikana posebno emotiva. Pa vidite ovako, kako da kažem, tih njegovih nekih razmišljanja, pa preko ideja i strateških nekih planova, došlo se do toga. Eto, možemo reći da su to bili i da je to bila i prethodnica onoga što će biti vrh ili neki... ...garno posuđeni vole i uvek je posebno emotivan za odbojkaški klub Vojvodina. Sto mladih igrača ima iskustvo iz kadetske. Da evocira uspomene na Žarka Petrovića, Radovana Dabića i drugi. Pa da podsjetimo malo naše gledalce, zašto su oni toliko značajni za novosadsku odbojku? Iz medicine, iz kondicione pripreme i tako dalje. Odbojku možda će za koju godinu biti predstavljena kao prvotimci, a ovogodišnji tim biće predstavljen 23. septembra zvanično. Jeste. Besplatno. Besplatno je. Školu odbojke, možda će neka deca koja probaju upravo u okviru... Sjetimo samo sa datume i satnice samog turnira. Jeste. Šta nam govori termin? Probaj odbojku. Termin gde drugo odbojku. Probati nego da. Vojvodinom. Eko je taj sport zaista težak u smislu da vam treba zaista veština i da... Odbojkaški klub Vojvodine ima jaku ovog memorijala. To je isto tako da kažem nešto što se nadovezalo jako lepo na umu. I muziku. Jeste, spajamo sport. Jako ste ovo lepo zaključili. Jako ste lepo zaključili, da, zaista dopada mi se svakako još jednom da podsjetim. To lepa vežba uvertira za Superkup koji je uskoro sledi. Jeste, Superkup. Lepo što ste bili naš gost ovog. Hvala vam. Izvenom vremenu, Televizija Vojvodina uvek prati dešavanje odbojkaškom klubu Vojvodina, tako će sigurno biti i ove sezone. Hvala. Vreme je da prelistamo dnevnu štampu sa našim gostom Dušanom Miškovićem iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Ono što naravno brine celu Evropu i mi smo zabrinuti, pik vodostaja u Srbiji između 24. i 26. septembra. Nema razloga za brigu kod nas, ali dramatične scene stižu iz Evrope. Od nas još uvijek ne i vidimo kakve slike imamo iz Evrope, preko je da pik traje dosta manje. Mislim da je se pominje od 24. do 26. tako kažu stručnjaci. Time ne možemo očekivati da prakse postoji u Sjedinjenim Američkim Državama. Evo, nažalost, već drugi put preko dva kampanje koja u Americi zna da bude jako intenzivna, jako prljava često, da se iznosi prljaveš svakakve stvari o drugim kandidatima. Tako... U Bajdena i Harrisove. Upravo to i takva retorika može, to sam upravo teo kažem, da postavite države swing state koje mogu da odluče ishod predsjedničke trke. Mislim da će možda i najzanimljivije biti u Pensilvaniji, koja je značajna i zbog sve veliko da oko tih država će biti najveća bitka u narednom periodu svakako. Da se osvrnemo i na domaćice za povećanje plata, ali također najavio je izmenu krivičnog zakona kojim će prosvetni radnici biti dodatno zaštićeni. Tako najava našeg predsjednika vlade je svakako pozitivna stvar. Demokratski je protestovati u svakoj zemlji je to dozvoljeno, kod nas pogotovo, i svako ima pravo da izrazi neki svoj stav.
ono što je bitno jest, tako da u svakom slučaju mislim da će svako slažiti da prosvetari zaslužuju bolji položaj, da zaslužuju veće plate, bolji status u društvu i da mislim da nekim merama Srbija, država Srbija ide ka tome da im taj status popravi u svakom slučaju. Ono što nam je isto veoma važno, tu pre svega mislim na Briselski sporazum, više od 10 godina nešto što smo dogovorili na tim pregovorima, država Srbije cilj normalizacija celokupnih odnosa na celom Balkanskom poluostrvu i celom regionu i želja je da ide napred, da se ekonomski uzdiže i da i ceo region ide sa njom tim pravcem i ne trebaju ni ratovi, ni sukobi, ali svakako ne može da dozvoli da neko u 21. veku na njenoj teritoriji proteruje etnički i čisti njeno stanovništvo i u svakom slučaju će stati iza svog naroda na prostoru Kosova i Metohije. Izveštaj instituta za javnu brigu kod nas, ali dramatične scene stižu iz Evrope. Kod nas još uvijek. Drugi pokušaj atentata na njihovog kandidata. Tako je, to je već drugi pokušaj atentata. Oće teme, naravno, juče neki školarci nisu bili u svojim klupama. Vučević je reagovao na proteste prosvetara. Poručuje da ne postoje skrivene pare koje bi vlada zbog štrajka mogla da iskoristi. U Briselu danas je nastavak dijaloga Beograda i Prištine. Šta očekivati? Na Zdravlje Vojvodine o ispravnosti pijaće vode je dostupan građanima. Zdravlje Novosađana nije bilo ugroženo, piše Dnevnik, a također govori o tome da je Skupština grada reagovala na zahteve opozicije da nema uslova za sazivanje hitne sednice, jer su oni želeli zapravo, piše, vezi sa vodosnabdevanjem. Raznih informacija je bilo oko vode u Novom Sadu i upravo tako je, i mislim da im je rečeno, i da nema razloga za brigu i strah i da mogu da piju vodu kao i ranije u svakom nekom drugom periodu. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Evo, prelistali smo sve aktuelnosti, odnosno dotakli smo se nekih najvažnijih tema. Hvala. Austrija će ove godine biti domaćin svetskog prvenstva motornih sekača na kojem učestvuje i naša reprezentacija. Kako je prvenstvo nastalo, ko nas predstavlja i ostale detalje slušamo od direktora javnog preduzeća Vojvodina Šume, Rolanda Kokaja. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Zanimljivo zvuči ovo takmičenje. Kako će ono zapravo izgledati? To se dešava sad za... Ako mi dozvolite da bi ih motivisali, znam da je na kojoj je prijavljeno 22 zemlje. Do sada smo uspeli da u pojedinačne kategorije da dobijemo 2 srebra i 3 bronzane medalje. Inače se... Radnici Vojvodine Šume posebno pripremaju za to takmičenje. Za ovakvu vrstu takmičenja oni se selektuju to plan u pozitivnom svetlu, jer znači, održivo šumarstvo znači da je održivo sa ekonomskog aspekta, sam sebe može da izdržava, bez obzira što smo javno preduzeće, nismo ni... Rekli ste da je... Takmičenje ili im je svakodnevni rad na terenu zapravo priprema? Da, onaj koji ima smisla. Čiti, kako je njena kategorija? Šta ona je završila srednju šumarsku. I da ćemo imati prilike i o tome da izveštavamo u jutarnjem programu. Prilično zahtevan posao, to znači da i oni moraju da budu pod određenom fizičkom spremom, je li tako? A pomenuli ste... O muškarcima ili ženskako? Mi im svakako želimo sreću na tom takmičenju. Da, jeste, na takmičenju koje će se... Jednu damu, čini mi se, koja će se takmičiti. To znači nije karakteristično da žene budu sekače. Ona se dakle takmiči sa... Ženska kategorija, pa dobro. Održati od 19. do 22. septembra u Beču. Pa eto, nadamo se lepim rezultatima. Hvala vam. Hvala lepo što ste bili naš gost. Da li ste znali da je tokom druge polovine 19. veka somborske gradske vlasti su posvetile pažnju pejzažnom uređenju grada, tako su pored drvoreda Dudova i Jorgovana u ulicama Sombora bili posađeni i platani. Najveća akcija ozelenjavanja grada dogodila se na samom kraju 19. veka, kada je Sombor ozelenjen mladicama bođoša. Po ulicama i parkovima posađeno je više hiljada sadnica tog za naše krajeve neobičnog i ranije nepoznatog drveta iz porodice Brestova. Naša koleginica Bojana Radovanović javlja se upravo iz najzelenijeg grada. Da, u bioskope stiže film Megdan između vode i vatre, filmski prvenac Alekse Balaševića, producenta i scenariste. Film koji je režirao Todor Čapkanov, u kojem glavnu ulogu igra Viktor Savić, imao je svoju svetsku premijeru na festivalu u Napolju, regionalnu na Sarajevskom festivalu, predpremijeru na filmskim susretima u Nišu, a sada sledi velika svečana premijera u Sava centru.
Lep povod da ovog jutra naš gost bude upravo Aleksa Balašević. Bile prve reakcije gledalaca i da li je razbijena ta trema prvih gledanja? Pa jeste. Bugarska koprodukcija. Rekli smo koliko je danas teško snimiti film, posebno prvi? Rizikovati da se on povredi na snimanju, tek to što bi... Znam, a imali ste za ovu ideju stvaranja filma i blagoslov oca, samim tim je veliku podršku. Jeste, jeste, zaista. Svoji smo. Što se kaže, šta je sve u ovom filmu stalo? Pa, radnju jedva čekam da... Zaista je jedan realan film jednog... prostor, mislim, u ovom delu Evrope, ne mislim samo u bivšoj Jugoslaviji, to je skoro 4000 ljudi. Tako. Već film je videla publika u Napulju, Sarajevu, Nišu. Kakve su... Megdan, srpsko-moldavsko. A najteže, ja trenutno, onda sam se pridružio Bugari sa Todorom Čapkanom, hollywoodskim rediteljem, bugarskim. To je isto bilo... Rekli ste da ste rođeni pod srećnom zvezdom? Pa naravno, da. To su bili njegovi poslednji dani na ovoj... Film sam po sebi je poučan o snazi volje, pronalasku u smislu ljubavi Maje Berović. Da, na primjer, da, Maja Berović je imala ulogu u Moldavi. Ti dobre muzike u filmu? To svakako. Nama je muzika zafilentovan. Mislim da smo što se tiče muzike stvarno, eto, od 1 do 5, bar 4 plus dobili. E pa sjajno, onda jedva čekamo i da ga popatimo. Jedva čekamo. Novosadska premijera 25. septembra, dan ranije Sava Centar. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Vidimo se na premijeri filma. Jedva čekamo. Jedva čekamo. Hvala lijepo što ste bili naš gost. U Kikindi Danijel Ludeje, a u Karlovcima, naravno, grožđe bal. Budite deo dugogodišnje manifestacije koja iz godine u godinu krasi Sremske Karlovce, grožđe bala koji će biti održan od petka do nedelje. Organizatori najavljuju da će i ovog septembra Karlovci biti centar okupljanja ljubitelja vina. U čemu ćemo još uživati? To ćemo čuti od naših gostiju. Sa nama je predsjednik opštine Sremski Karlovci Dražen Đurđić, a tu su i Teodora Jovanović, učenica Karlovačke gimnazije, i Rajko Marinković, učenik Karlovačke bogoslovije, koji će nam i nešto lijepo predstaviti, a to su stihovi Branka Radičevića predstaviti. Dobro jutro svima. Dobro jutro i vašim gledalci. Pa evo, šta nas očekuje na ovogodišnjem grožđebalu? Moram da obavestim još jedno vaše gledalce da smo grožđebal pomerili sa ovog prethodnog vikenda, što je pokazalo se bila odlična odluka. Vidjeli smo vreme. To je jedan bogat, zabavni program toko sva tri dana za širu publiku. Ovog razgovora stihove čuvenog Branka Radičevića. A rekli ste, bogat kulturni program, ali u Karlovcima uvek bogat i gastronomski program. Tako je. Mladi gosti, koliko oni vole grožđebal i šta za njih znači? Ono što je važno, će moći da probaju sigurno dobra vina, takođe i... Za sve generacije, ako sve generacije ne piju vino, pa evo da čujemo od naših mladih taj događaj u Karlovcima, budući da su karlovački đaci. Teodora? Pa mislim, odrasla sam tamo i ono... Mladi? Dešavanje u Karlovcima. Uvek. Rajko, i ti se slažeš? Slažem se, naravno. Šta vam bude najzanimljivije? Pretpostavljam muzički program, ukoliko to pratite. Da, da. Ali zašto turisti mislite najviše vole ovu manifestaciju? Ipak je zaista tradicionalna i dugotrajna. Sremski Karlovci imaju privlači da je to, ja uvek to naglašavam u javnim stila, iz 18. i 19. veka koju možete da vidite u celini u jednom mestu. Tako da to su sve karakteristike koje nama daju prednost na dana i naravno daje prednost našim vinarima. U jednom dobrom istorijskom periodu i sve to uvodila naš narod. Pomenuli ste važan jubilej vezan za Branka Radičevića, s tim u vezi i naši mladi gosti koji će nam izrecitovati Brankove stihove. Šta ćemo da čujemo? Čućemo od Branka Radičevića pesmu Molitva. Izvolite. Molitva. Spontani, da čujemo i Teodoru Jovanović. Ja govorim đački rastanak od Branka Radičevića. Za tebi jedan aplauz. Zaista šlag na torti, kako ste i sami rekli, za završetak ovog razgovora. I da otišćemo, naravno, na grožđebal kako to... Pozivam još jedno vaše gledalce. Na pozivu. E sad, priča po priča, stigli smo do kraja jutarnjih programa. Tako je, gledajte nas i sutra od 7 sati.
zemljoposednik nemačkog porekla Anton Fernbach iz Apatina kupio je 1870. godine u Somboru posed, na kome je do 1872. podigao dopadljivu jednospratnicu sagrađenu u obliku izvrnutog ćiriličnog slova P. Nakon Prvog svetskog rata zgradu je kupio veleposednik Julije Lederer i ona je u vlasništvu te porodice ostala sve do Drugog svetskog rata, u kojem su kao Jevreji nastradali u koncentracionim logorima. U zgradi se neko vrijeme nalazila gradska biblioteka, a do početka 1945. godine i policija. Naša koleginica Bojana Radovanović javlja. Mi u nastavku pričamo o saobraćaju, o biciklistima i o njihovoj bezbednosti. Naime, Novosadska biciklistička inicijativa sprovela istraživanje koje je obuhvatilo bicikliste u Novom Sadu, a rezultati ukazuju na nedostatke u osvetljenosti, što utiče na sigurnost biciklista u saobraćaju. Više o toj temi bavit će se naša dežurna novosadska ekipa na čelu sa Aleksandrom Aleksandrović. Sada pričamo o jednoj konferenciji pod nazivom Unapređenje uslova za razvoj ženskog preduzetništva u oblasti poljoprivrede u Vojvodini i značaj digitalne edukacije. Ta konferencija biće održana 19. septembra na Poljoprivrednom fakultetu. Zašto je ta tema važna? Ko su učesnici konferencije? To su samo neka od pitanja za naše goste, prodekana Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, profesora doktora Nenada Magazina i direktora Foodskill Huba, profesora doktora Mladena Radišić. Dakle, koje će tačno teme moći da se čuju, kako je zamišljena konferencija? Mi dalje o sportu, o odbojci. 15. međunarodni odbojkaški turnir Memorial Velikana održat će se od 19. do 22. septembra. Koje ekipe će ove godine odmeriti snage i koliko će to biti važna provera za domaćina? Ok, Vojvodina Mozart, reći će nam naš gost. Sa nama je Dragan Čučković, generalni sekretar kluba. Besplatno? Besplatno je. Školu odbojke, možda će neka deca koja probaju upravo u okviru... Sjetimo samo sa datume i satnice samog turnira. Yes. Vreme je da prelistamo dnevnu štampu sa našim gostom Dušanom Miškovićem iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro. Austrija će ove godine biti domaćin svetskog prvenstva motornih sekača na kojem učestvuje i naša reprezentacija. Kako je prvenstvo nastalo, ko nas predstavlja i ostale detalje slušamo od direktora javnog preduzeća Vojvodina Šume, Rolanda Kokaja. Dobro jutro. Da li ste znali da je tokom druge polovine 19. veka somborske gradske vlasti su posvetile pažnju pejzažnom uređenju grada, tako su pored drvoreda Dudova i Jorgovana u ulicama Sombora bili posađeni i platani. Najveća akcija ozelenjavanja grada dogodila se na samom kraju 19. veka, kada je Sombor ozelenjen mladicama bođoša. Po ulicama i parkovima posađeno je više hiljada sadnica tog za naše krajeve neobičnog i ranije nepoznatog drveta iz porodice Brestova. Naša koleginica Bojana Radovanović javlja se upravo iz najzelenijeg grada. Da, u bioskope stiže film Megdan između vode i vatre, filmski prvenac Alekse Balaševića, producenta i scenarista. Film koji je režirao Todor Čapkanov, u kojem glavnu ulogu igra Viktor Savić, imao je svoju svetsku premijeru na festivalu u Napolju, regionalnu na Sarajevskom festivalu, predpremijeru na filmskim susretima u Nišu, a sada sledi velika svečana premijera u Sava centru. Lep povod da ovog jutra naš gost bude upravo Aleksa Balašević. Bile prve reakcije gledalaca i da li je razbijena ta trema prvih gledanja? Pa jeste. U Kikindi Dane Lude, a u Karlovcima naravno Grožđe Bal. Budite deo dugogodišnje manifestacije koja iz godine u godinu krasi Sremske Karlovce, Grožđe Bala koji će biti održan od petka do nedelje. Organizatori najavljuju da će i ovog septembra Karlovci biti centar okupljanja ljubitelja vina, u čemu ćemo još uživati. To ćemo čuti od naših gostiju. Sa nama je predsjednik opštine Sremski Karlovci Dražen Đurđić, a tu su i Teodora Jovanović, učenica Karlovačke gimnazije, i Rajko Marinković, učenik Karlovačke bogoslovije, koji će nam i nešto lepo predstaviti. A rekli ste, bogat kulturni program, ali u Karlovcima uvek bogati gastronomski program. Tako je. Mladi gostiju, koliko oni vole grožđebal i šta za njih znači? Priča po priča, stigli smo do kraja jutarnjeg programa. Tako je, gledajte nas i sutra od 7 sati. Hvala što ste i ovog jutra bili uz nas. Želimo vam prijetan, lep jesenji dan. Iskoristite ga na najlepši mogući način. Svako dobro.